U 29 cela i dijelu Varošice lokalni putevi su bili prioritet, ali i nisko naponska mreža. Tako će biti i u 2016. godini. Tako da smo krenuli u realizaciju onoga što je obećano. Ostalo nam je ovde možda nekih desetak lokalnih odnosno, puteva mesnih zajednice koje će biti nekategorisanih puteva koji će biti danas u toku dana sanirani. Znači ono što smo obećali građanima sela Prova mora biti učinjeno. U selu Provo zabelažili smo neobičnu priču. Pa evo, zahvaljujući lokalnoj se upravi kao iz Zladimiraca, i u zadnjem momentu smo dobili mi neki kamen kao zove da bi se popravili putevi koji nisu popravljeni zadnje dve, tri godine kao zove. Tako da u zadnjem momentu pre zimsku sezonu malo će biti popravljeno i lama olakšati ovaj uslove za prohodanje po snijegu, prohodnost po snijegu. Novi lokalni pravci i ulice te trafostanice u planu su i za narednu godinu.